Odličnu utakmicu u zadnjem kolu Srpske lige Grupa Zapad odigrali su fudbaleri Tutina i Užičke Slobode. Tutin je pobjedio rezultatom 3:2, a pored 5 golova bilo je na obje strane bar još 4 do 5 šansi za postizanje gola. Tutin je poveo 1:0 golom Admira Kecapa kada je Vusljanin prošao po lijevoj strani i uposlio Kecapa, a ovaj s nekoliko metara savladao golmana Slobode Đokovića. Gosti su se poslije primljenog pogotka trgli, pa je napadač Gajić imao dvije dobre prilike da savlada golmana Tutina Hajrovića, koji je bio oba puta siguran na golu. U 30. minuti Tutin povećava prednost na 2:0, kada mladi Haris Terzić upošljava napadača Gavrovića i Gavrović je zatresao mrežu gostiju iz Užica. Gosti su smanjili na 2:1 golom Visokog Gajića poslije centaršuta sa strane. On je bio dominantan u skoku i sa 7-8 metara glavom uspio da smanji rezultat na 2:1. Na 3:1 za Tutin je povećao Admir Kecap poslije solo prodora kada je sa ivice 16-terca savladao golmana Slobode Đokovića. Konačnih 3:2 za ekipu Tutina postavljeno je u 75. minuti utakmice golom Kasmanovića poslije velike gužve u 16-tercu ekipe Tutina. Svo vrijeme utakmice padala je kiša, ali su fudbaleri obje ekipe pružili odličnu igru na veoma teškom terenu. Tutin je završio prvenstvo na 12. mjestu i sa još 6 klubova ispod te pozicije ispada iz lige u niži rang u zonsku ligu. Međutim, ništa još nije konačno, jer može da se desi da čak i Sloga iz Petrovca na Mlavi kao 11. na tabeli ispadne ukoliko prvoplasirana Sloga iz Požege ne uspije u baražu da uđe u viši rang. U Tutinu se nadaju da će kao najstabilniji srpskoligaš u finansijskom pogledu u grupi Zapad ostati u Srpskoj ligi zbog nekih vanrednih okolnosti. Ali čekat će se naredni period, a šta će odlučiti u Fudbalskom savezu Srbije ostaje da se vidi.